Društvene mreže Instagram i Facebook su preplavljene spekulacijama o mogućem učešću kontroverznog influencera crnogorskog porekla Jovana Radulovića, poznatijeg kao Jodžer, u popularnom realitiju Elita 8. Iako se Jodžer nije oglasio povodom ovih glasina, verni gledaoci su izrazili svoju želju da vide ovog uticajnog mladića u realitiju. Jovan Radulović, poznati kao Jodžer, stekao je veliku popularnost na društvenim mrežama svojim kontroverznim stavovima i nekonvencionalnim pristupom temama koje su aktuelne u društvu. Njegov uticaj među mladima je značajan, a njegova pojava u realitiju Elita 8 izazvala bi veliko interesovanje javnosti. Spekulacije o mogućem učešću Jodžera u realitiju Elita 8 izazvale su burne akcije vernih gledalaca. Mnogi su izrazili oduševljenje idejom da vide Jodžera u ovom realitiju, smatrajući da bi njegov ulazak uneo dodatnu dozu kontroverze i nepredvidivosti u već uzbudljivo takmičenje. Inače, Jodžer ima suprugu sa kojom ima dvoje dece, pa ako dođe do ulaska u realitiju, mnogi se pitaju kako će ona na sve to reagovati.